Poštovani gledalci, dobro večer. Pratite informativni program Radio televizije Slobomir i u ovom izdanju emisije Grad za vas izdvajamo sve aktuelnosti koje su obilježile dan za nama. U gradskoj upravi je održan prijem za učenike generacija osnovnih i srednjih škola i osvajače prvog, drugog i trećeg mjesta na školskim takmičenjima. Policijska uprava Bijeljina u toku 2020. godine tužilaštvu dostavila 12 izvještaja protiv 12 maloljetnih lica zbog počinjenih 20 krivičnih djela. Dobrotvorna organizacija Eparhije Zvorničko-Tuzlanske Trojeručica organizuje u nedelju 18. jula humanitarni koncert Bijeljina za Kosmet. Podjela elektronskih zdravstvenih knjižica trebalo bi da bude završena u narednih nekoliko mjeseci, međutim posao bitno usporava to što su složene po imenima, a ne po prezimenima korisnika. To sami priznaju i u Fondu zdravstvenog osiguranja Republike Srpske. Jedan od najvećih problema koji imamo je to što su elektronske knjižice složene po imenima. Nemamo nikakvu drugu strukturu. Sada ih tražimo po kutijama pa ih onda razvrstavamo i to će se sigurno odužiti, kazao je Vladimir Dabić, rukovodilac filijale Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske u Banja Luci. U fondu nije jasno zašto elektronske knjižice nisu složene po prezimenima. Sada da dođu muž i žena sa troje djece, njihove elektronske knjižice nalaze se u različitim kutijama i naravno da to usporava proces, kazao je Dabić. Zbog visoke cijene pšenice na berzama, brašno bi u narednom periodu moglo poskupjeti za 10-20%, potvrdili su mlinari, te istakli da je cijena pšenice, koja se sada nalazi na tržištu, veća za 20% nego lani. Koliko će to tačno dovesti do skoka cijena hljeba i drugih pekarskih proizvoda, zvanično nisu mogli potvrditi, ali kupci se slažu da jedno vodi drugom i da su neki proizvodi već poskupjeli. Radinko Pelemiš, predsjednik Udruženja mlinara i pekara regije Bijeljina, kazao je da što se tiče naše regije, nije bilo poskupljenja brašna barem u posljednjih mjesec dana. Mi još koristimo staru pšenicu, tako da nije bilo poskupljenja ni brašna ni hljeba. A da li će u narednom periodu doći do toga, sigurno će zavisiti od ovogodišnje žetve. Pšenica je berzanska roba i sve zavisi od ponude i tražnje, kazao je Pelemiš. Danas je u gradskoj upravi u Bijeljini održan prijem za najbolje učenike generacije osnovnih i srednjih škola kao i osvajače prvog, drugog i trećeg mjesta na školskim takmičenjima. Više o ovom prijemu poslušajte u narednom prilogu. Prijem je organizovan za nagrađene učenike i nastavnike u školskoj 2020. i 2021. godini. Oni su nagrađeni na osnovu odluke o stipendiranju učenika i studenata, sufinansiranju naučno-istraživačkih radova i nagrađivanju učenika i nastavnika. Prema riječima Gordane Antić iz Odjeljenja za društvene djelatnosti, nagrađeno je ukupno 37 učenika i nastavnika. Što se tiče strukture nagrađenih, 21 je učenik generacije osnovnih i srednjih škola, 8 učenika koji su osvojili neka od prva tri mjesta na takmičenjima, republičko, državno ili neko takmičenje višeg ranga, i 8 nastavnika, odnosno profesora koji su bili njihovi mentori i pripremali ih za takmičenje. Gradska uprava je iz budžeta izdvojila za ovu namjenu oko 3700 konvertibilnih maraka. Što se tiče iznosa koji su dodjeljivani, oni se kreću od 50 konvertibilnih maraka do 100. 50 konvertibilnih maraka dobili su učenici koji su osvojili treće mjesto na nekom od takmičenja, 75 konvertibilnih maraka za drugo mjesto i 100 konvertibilnih maraka za prvo mjesto na nekom od takmičenja republičkog ili nekog višeg ranga. Profesor matematike i programiranja tehničke škole Mihajlo Pupin u Bijeljini Nada Vasiljević čestitala je svim učenicima koji su ostvarili dobre rezultate, ističući da je jako bitno da grad prepoznaje ovakve talente, kao i da njima to mnogo znači. Ono što bih ja možda iskoristila priliku, imam ove godine ponovo dijete koje je 8. razred, doduše završilo, prošlo je na Evropsku olimpijadu iz programiranja. Mislim da grad bi trebao da podrži to dijete. Oni već traže, pošto je to ispred Bosne i Hercegovine, traže sponzore, pa ako god ima dobru volju da pomogne da to dijete ode na tu Evropsku olimpijadu, neka se javi. Nosilac titule učenik generacije je i Marija Stevanović, učenik osnovne škole Stevane Nemanja iz Gornjeg Dragaljevca, koja je istakla da je ta titula odraz njenog rada i truda proteklih 9 godina i drago joj je što je obilježila njeno osnovno školovanje. Dalje obrazovanje nastavljam u Bijeljinskoj gimnaziji Filip Višnjić, gdje ću opet imati priliku da steknem nova znanja i iskustva. Tokom osnovnog obrazovanja bilo je potrebno dosta rada i truda, međutim uvijek sam na vrijeme učila.
nisam zaostajala sa gradivom, tako da i nije bilo toliko teško jer volim da učim. Danas mi je također drago što sam ovdje i mislim da ove stipendije predstavljaju ne samo nagradu za dosadašnje rezultate i postignuća, nego jedan veliki podstrijeh i motivaciju da i u srednjoj školi nastavim sa rezultatima koji neće izostati ukoliko se maksimalno posvetite učenju, ali i drugim vannastavnim i vanškolskim aktivnostima. Učenici generacija srednjih i osnovnih škola također su dobili danas 100 konvertibilnih maraka, kao i nastavnici i profesori koji su pripremali učenike za takmičenje. Učenici generacija na lični zahtjev imaju pravo na učeničke ili studentske stipendije tokom daljeg školovanja, napominju iz gradske uprave. Policijska uprava Bijeljina je u toku 2020. godine nadležnom tužilaštvu dostavila 12 izvještaja protiv 12 maloljetnih lica zbog počinjenih 20 krivičnih djela. Jedno od prijavljenih maloljetnih lica je ženskog, a 11 su muškarci. 3 su uzrasta od 14 do 16 godina i 9 maloljetnika uzrasta od 16 do 18 godina. Policijska uprava Bijeljina u proteklom periodu sprovodila je niz preventivnih aktivnosti vezanih za maloljetnike u sukobu sa zakonom Školski policajac, Otvorena vrata i Međunarodni dan borbe protiv zloupotrebe i korišćenja droga, a podijeljene su brošure i promotivni materijal za građane. U 2020. godini policijska uprava nije realizovala aktivnosti na osnovu plana preventivnih aktivnosti na sprečavanju i suzbijanju maloljetničke delikvencije u osnovnim i srednjim školama na području Republike Srpske zbog pandemije virusa korona. Sportsko ribolovno društvo Riba iz Bijeljine izvršit će u petak 16. jula poribljavanje ribolovnih voda kojima gazduje, rekao je predsjednik društva Miodrag Đukić. Poribljen će biti kanal Dašnica i Švapska Ada sa 20.000 komada šaranske mlađi od po 2 do 4 grama te sa 111 kg mlađi od 50 do 200 grama, navojao je Đukić. Poribljavanje je predviđeno u petak od 13 časova, bit će izvršeno u skladu sa Zakonom o ribarstvu i pravilnikom o radu ribočuvarske službe. Članovi ekološkog udruženja Eko Put redovno organizuju akcije uklanjanja ambrozije u okolini Eko Centra i Bare Starače, rekla je predsjednik ovog udruženja Snežana Jagodić-Vujić, i pozvala građane, ali i odgovorne, da redovno kose ovu biljku sa svojih i javnih površina. Posebno u ovom periodu, Vujićeva je rekla da je korov ambrozije izuzetno štetan, njegov polen izaziva alergiju kod 10% ljudi, te da je od svih polenskih alergija polen ambrozije uzročnih u 50-60% slučajeva. Ona je dodala da kod najosjetljivijih osoba 8 od 20 polenovih zrna u metru kubnom vazduha može da izazove jake reakcije, a samo jedna biljka ambrozije proizvodi od 1 do 8 milijardi polenovih zrna. Do sada je u Bijeljini pokošeno oko 75 dunuma ove korovske biljke. Dobrotvorna organizacija Eparhije Zvorničko-Tuzlanske Troje Ručica organizuju u nedelju 18. jula humanitarni koncert Bijeljina za Kosmet. Koncert na kojem učestvuju ansambl Kosovski Božur i Branka Zečević, hor Srbadija i sestre Zorica i Ljubica Mrkaljević bit će održan u 20 časova na platovu ispred Centra za visoko obrazovanje u Bijeljini. Koncert je organizovan uz blagoslov njegovog preosveštenstva episkopa Zvorničko-Tuzlanskog Fotija i pod pokroviteljstvom grada Bijeljina. Cijena ulaznice je 10 konvertibilnih maraka, donatorske karte 15 konvertibilnih maraka. Sutra ujutru i tokom dana sunčano i veoma toplo uz umjerenu dnevnu oblačnost. Vjetar umjeren južni i tokom dana u skretanju na zapadni i pojačan. Minimalna jutarnja temperatura vazduha oko 15 stepeni. Najviša dnevna temperatura vazduha oko 32 stepena Celzijusova. Pred sam kraj emisije slijedi još jedno podsjećanje na najvažnije gradske vijesti. U gradskoj upravi je održan prijem za učenike generacija osnovnih i srednjih škola i osvajače prvog, drugog i trećeg mjesta na školskim takmičenjima. Policijska uprava Bijeljina u toku 2020. godine tužilaštvu dostavila 12 izvještaja protiv 12 maloljetnih lica zbog počinjenih 20 krivičnih djela. Dobrotvorna organizacija Eparhije Zvorničko-Tuzlanske Troje Ručica organizuje u nedelju 18. jula humanitarni koncert Bijeljina za Kosmet. Grad je završen. Hvala vam na pažnji. Ukoliko ste nešto propustili, možete nas pratiti na našem web portalu, YouTube kanalu ili Facebook stranici. Naredno izdanje emisije Grad na programu je sutra u 18.30. Prijatno večer i ostanite uz program Radio Televizije Slobomir.